Rudari druge smjene jame Stranjani nakon više od 20 časova izašli iz jame. Radovan Višković najavio rekonstrukciju vlade Republike Srpske. Nakon nasilnih demonstracija uspostavljen saobraćaj na aerodromu u Hong Kongu. Nakon višegodišnjeg zastoja moguć nastavak izgradnje centra za autizam u Tuzli. Poštovani gledaoci, počinje prvi dnevnik. Želimo vam dobar dan. Rudari druge smjene jame Stranjani nakon 20 časova izašli su iz jame. Protest rudara prekinut je jer je postignut dogovor sa upravom rudnika. Šta je konkretno dogovoreno, zna naš reporter Harun Bošnjak. 17 rudara provjelo je gotovo 21 sat ispod zemlje odbijajući izaći iz jame nakon što su dobili informaciju o postignutom dogovoru uprave i sindikata. Rudari su napustili jamu i izašli na površinu. Kako smo doznali ovdje na kapi pogona Stranjani, dogovoreno je da se ide prema vladajućem društvu sa zahtjevom da se čim prije izvrši prijem novih uposlenika, od toga najmanje 10 preraspored upravo na ovaj pogon. Više o detaljima samog dogovora kazao nam je po završetku sastanka direktor rudnika Mrkog uglja Zenica Nevzet Vrškić, pa predlažem da poslušamo njegovu izjavu. Mi smo upravo dogovorili s njima neke mjere koje će oni poduzeti i naravno i zbog nedostatka radnika mi smo im obećali jedan dio naknada, odnosno da im normu na neki način smanjimo, i prijem ovih 10, odnosno prijelaz radnika iz Raspotoća neće ići u ovom momentu zbog situacije u pogonu Raspotoće, jer imamo složenu situaciju sa Širokim Čelom i obećali smo, odnosno usaglasno sa Elektroprivredom, da ćemo uz njihov zahtjev o prijemu novih radnika, da ćemo u što kraćem periodu vidjeti da se pokuša primiti određen broj radnika koji njima je nedostaje u procesu proizvodnje. Ovo su otprilike glavni zaključci današnjeg sastanka sindikata i uprave rudnika Mrkog uglja Zenica, a naknadno u izjavama upravnika pogona i predstavnika sindikata ovog pogona čuli smo da će oni svakodnevno imati kontakte sa upravom, a da se što prije iznađe rješenja, posebno da se nadomjesti broj radnika koji nedostaje da bi se bezbjedno prije svega odvijao proizvodni proces u pogonu Stranjani, koji je, kako kažu, sigurno najperspektivnija jama od tri koliko ih radi u okviru rudnika Mrkog uglja Zenica. Da kažemo još na kraju, 16 rudara je izašlo, jedan je ranije izašao zbog nesvjestice, odvezanje kolima hitne pomoći, ne radi se o ozbiljnim povredama, a ostalih 16 rudara koji su nakon gotovo 21 sat napustili jamu ovdje u Stranjanima osjećaju se dobro i nemaju nikakvih zdravstvenih problema. Svakako o detaljima i novim stvarima koje se budu ticale situacije na rudniku Mrkog uglja Zenica ćemo u našim narednim informativnim emisijama. Studio. Bio je to Harun Bošnjak. Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je za Srnu da je zadovoljan dosadašnjim radom vlade, ali da može i mora još bolje, zbog čega je najavio do kraja godine promjene u vladi. Nije htio precizirati razloge, ali je naglasio da će promjena biti. Govoreći o najavljenom smanjenju broja zaposlenih u administraciji vlade Republike Srpske, Višković je rekao da je percepcija javnosti da ima mnogo zaposlenih u vladi, dodajući da na lokalnom nivou ipak ima definisan broj 3 zaposlena na 1000 stanovnika. Dragoljub Reljić, savjetnik člana predsjedništva Milorada Dodika za ustavnopravna pitanja, rekao je da je jutros u kabinet člana predsjedništva iz reda srpskog naroda došao materijal pod nazivom ANP. Materijal je prema riječima Raljića došao iz kabineta predsjedavajućeg Željka Komšića uoči sjednice zakazane utorak naredne sedmice. Međutim, da li će se ANP, odnosno godišnji nacionalni plan, naći na dnevnom redu sjednice predsjedništva, bit će poznato tek na dan sjednice.
Član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je Srni da namjeru HDZ-a Livanskog kantona da 13. septembra slavi navodno oslobođenje Drvara smatra neprihvatljivom i potpuno nepotrebnom provokacijom koja može samo narušiti međunacionalne odnose u tom kantonu, ali i na ukupnom prostoru BiH. Podsjećamo, Odbor za zaštitu prava Srba u Federaciji Bosne i Hercegovine pozvao je sve stanovnike Drvara, Grahova, Glamoča i Petrovca da 13. i 14. septembra obustave saobraćaj prema Livnu i Bihaću. Vlada kantona Sarajevo juče je donijela odluku o imenovanju Nusreta Selimovića za novog policijskog komesara. Selimović trenutno obavlja funkciju načelnika policijske uprave Hadžići, a nakon obavljenih intervjua ocijenjen je kao najbolji kandidat. Da li novo imenovani komesar ima jednoglasnu podršku vlade, pitamo našu reporterku Aidu Fazlić. Imenovanje komesara Sarajevske policije bilo je dugo predmetom pažnje javnosti i medija i to zbog određenih optužbi da se radi o političkim imenovanjima. Međutim, još jučer je iz Nezavisnog odbora za imenovanje potvrđeno da je on jednoglasno imenovan, odnosno izabran na ovu funkciju. Sa mnom u društvu je ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Admir Katica. Gospodine Katica, Selimović, iako je dakle dobio podršku iz Nezavisnog odbora, nije dobio kompletnu podršku u vladi kantona Sarajevo, naime ministri iz DF-a i SBB-a nisu glasali za njegovo imenovanje. Kako komentarišete optužbe da se radi o političkom imenovanju? Pa ono što ja mogu reći da je meni drago da je gospodin Selimović izabran kao najbolji kandidat koji je kao takav predložen od strane Nezavisnog odbora, koji jeste ovlašteni predlagač na osnovu zakona o unutrašnjim poslovima kantona Sarajevo, koji je proveo proceduru. Podsjetit ću vas da je Nezavisni odbor tijelo koje se sastoji od stručnjaka iz oblasti kriminalistike i kriminologije prava i da su oni jedini mjerodavni da takvu vrstu prijedloga daju. Na osnovu takvog prijedloga jučer je vlada uz ulogu ministra unutrašnjih poslova koji ima u tom procedura, to je da dostavi vladi na izjašnjenje. Dakle, vlada kantona Sarajevo je donijela takvu odluku i imenovala gospodina Selimovića, glavnog inspektora uprave policije, sada za generalnog inspektora policije, odnosno za policijskog komesara. I dobra vijest za građane kantona Sarajevo je da smo nakon 4-5 mjeseci, otkako nemamo policijskog komesara u punom kapacitetu, da ga od jučer imamo. Iz Nezavisnog odbora su rekli da je između ostalog izabran i zbog svog programa rada za naredni period. Kako vi ocjenjujete njegov plan rada? Da, upravo to je jedna od novina u zakonu o unutrašnjim poslovima 2016. godine, dakle plan i program rada biti u tome da tijela koja evaluiraju i nadziru rad, prati rad policijskog komesara, poput Nezavisnog odbora, ministra, vlade, imaju na osnovu čega da evaluiraju taj rad. I taj plan i program rada je ocjenjen od strane Nezavisnog odbora kao najbolji od svih kandidata koji su se prijavili na ovaj konkurs i zaista mi smo to uvidjeli, dakle biti u tome da se radi o jednoj jačoj borbi protiv kriminaliteta na području kantona Sarajevo koji opterećuje građane kantona Sarajevo, borba protiv korupcije, ali s tim u vezi reorganizacije uprave policije, odnosno donošenje novog pravilnika unutrašnje organizacije, sistematizacije radnih mjesta kako bismo imali upravu policije koja na pravi način odgovara fenomenu kriminaliteta, sigurnosti, stanja javnog reda i mira i sigurnosti saobraćaja na području kantona Sarajevo. I dakle, to je vrlo važno. Također, dio tog plana programa jeste dovođenje činovanja, odnosno unapređenja policijskih službenika uprave policije na jedne pravednije osnove. To je bio dugo problem u okviru uprave policije i naravno da će u tom smislu novi policijski komesar imati podršku i meni kao ministra unutrašnjih poslova kako bismo na adekvatan način implementirali najnovije izmjene zakona o unutrašnjim poslovima i zakona o policijskim službenicima, odnosno doveli policiju na onu mjeru koja nam je potrebna, da bude depolitizirana, da bude policija sa integritetom u koju građani mogu da imaju povjerenje i da to budu ljudi u njoj zaposleni koji su ljudi od struke. Dakle, vjerujem da ćemo gospodina Selimovića uspjeti ostvariti sve to. Gospodine Katica, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. Mi evo još samo da podsjetimo da je pozicija policijskog komesara u Sarajevu ostala upražnjena nakon smjene Mevludina Halilovića, koji je krajem marta ove godine, kada je njegov rad za 2018. godinu ocijenjen nezadovoljavajućim, smijenjen, dakle do imenovanja novog policijskog komesara, funkciju je obavljao VD komesara Milorad Bašić. Mandat policijskog komesara traje 4 godine. Toliko za ovo javljanje. Studio. Hvala ti, Aida.
Nakon dva dana poremećaja zbog antivladinih protesta na terminalu za dolaske obilježenih nasiljem na aerodromu Hong Kongu, ponovo je uspostavljen saobraćaj. Rukovodstvo aerodroma je saopštilo da je dobilo dozvolu da privremeno zabrani demonstrantima da ulaze na određena područja aerodroma. Protesti u Hong Kongu ipak se nastavljaju. Aerodrom u Hong Kongu od jutros radi normalno, poslije dva dana protesta i sukoba demonstranata i policije. Veliki broj demonstranata napustio je aerodrom, a ostala je manja grupa. Vlasti su objavile kako van tog dijela aerodroma odvojenog za demonstracije neće biti dozvoljeni protesti. Apelujemo stanovnike da se pridržavaju zakona. Nasilna djela demonstranata ne mogu donijeti ništa osim štete društvenom redu i stanovnicima. Policija će provoditi zakone i kazniti sve odgovorne za kršenje zakona. Zbog protesta posljednja dva dana su otkazani brojni letovi. Čelnica Hong Konga Carrie Lam je upozorila da su demonstranti skrenuli situaciju na stazu bez povratka. Demonstranti koji ne odustaju od protesta u Hong Kongu traže demokratske reforme i nezavisnu istragu, kako tvrde, policijske brutalnosti prema učesnicima protesta. Pakistan obilježava dan nezavisnosti u vrijeme tenzija sa susjednom Indijom. Pakistanske vlasti poručile su stanovnicima indijskog dijela podijeljenog Kašmira da ih podržavaju u njihovoj borbi za samoopredjeljenje. Narod Kašmira se suočava sa zločinima posljednje 72 godine, ali još uvijek nije pokleknuo. Ako iko misli da će narod Kašmira biti poražen nakon promjene indijskog ustava, griješi. Mi ćemo biti uz njih u njihovim teškim trenucima. Indijske vlasti su zavele policijski sat u Kašmiru da bi spriječile nasilnu reakciju nakon što je donijela odluku o promjeni statusa Kašmira. Islamabad je zatražio hitan sastanak Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija i upozorio da potez nacionalističke indijske vlade šteti međunarodnom miru. Širom Grčke mobilisano je više od 1000 vatrogasaca nakon što su od ponedjeljka šumski požari izbili na 56 mjesta. Najveći požar na ostrvu Evija proširio se i ugrozio sela, te je tamo proglašeno vanredno stanje. Nadamo se da će požar biti ugašen. Požar se rasplamsao jutros u 3 sata. Uprkos mogućnosti podmetanja požara i prirodnih faktora poput vjetra, mi uvijek naglašavamo kako su potrebne preventivne mjere. To je pitanje koje nije riješeno. Uporedo je počela istraga uzroka velikog požara na Eviji koji je izbio tokom noći i od utorka ujutro gustim dimom prekrio dio Srednje Grčke. Vlasti su objavile kako su požari komplikovani za gašenje, ali da ljudski životi nisu ugroženi. Premijer Kyriakos Mitsotakis vratio se s godišnjeg odmora iz Krete u Atinu gdje su ga izvijestili o situaciji. Radovi na izgradnji centra za autizam u Tuzli, jedinog ovakve vrste u BiH, nakon više godina zastoja mogli bi biti nastavljeni. Više detalja u nastavku donosi Mirela Bektić. Centar za autizam u Tuzli, jedini ovakve vrste u Bosni i Hercegovini, još uvijek nije izgrađen. 2015. godine izgrađen je prvi dio objekta i tada je sve stalo i konstantno smo govorili o tome da je Hilfswerk, austrijska organizacija, odustala od projekta i da je došlo do zastoja i godinama su roditelji apelovali, a iz Zavoda za odgoj osobe sa smetnjama u razvoju ističu da ove godine imaju 21 osobu sa autizmom i da već od naredne godine kapacitet su upitni. Međutim, što se tiče same izgradnje, evo iz vlade stiže pozitivna vijest. Sa mnom u društvu ministar za rad, socijalnu politiku i povratak Admir Huskanović. Čuli smo na preskonferenciji, postoje koraci za rješavanje ovog problema, jedna pozitivna informacija, Hilfswerk bi mogao ponovo učestvovati. Jeste, evo kao što sam rekao na preskonferenciji, Hilfswerk bi mogao ponovo učestvovati, to ova vlada i na ministarstvo na kojem sam ja čelo za rad, socijalnu politiku i sa dva resorna druga ministarstva sa zdravstvenim obrazovanjem. Mi smo krenuli inicijativu odmah pri prvom dolasku, znači nekih 10 dana kada smo preuzeli ovu vladu i mi smo odmah angažovali jedan sastanak gdje je bila humanitarna organizacija Hilfswerk u kojoj smo između ostalog objasnili razloge zašto je to se sporazum generalni do sad raskinuo i zašto bi trebao da bude nastavljen. Zašto je raskinuo? Pa raskinuo između ostalog što je Hilfswerk humanitarna organizacija zajedno s vladom gdje je bio generalni sporazum nije ispunila neke uslove tipa sufinansiranja ovog projekta da bi se taj centar za autizam završio. Međutim, evo u razgovoru sa
umanitarnom organizacijom Hilcet, oni su iskazali spremnost da se ponovo uključe u završetak radova Centra za autizam u Tuzli i pokazali su jednu spremnost da su oni odmah spremni evo finansirati samo revidiranje ovog novog projekta i da samim tim uđu ponovo u projekat u završetku Centra za autizam u Tuzli. Hilsberg je već jednom obećao, odustao. Šta ako se desi to opet? Pa evo, jedan od zaključaka vlade danas je bio, mi smo rok dali interesovnoj grupi koja čini iz ova tri ministarstva, rok je dosta kratak, 15.9. da sa Hilsberg humanitarnom organizacijom napravimo anekse tog postojećeg generalnog sporazuma i da vidimo da li možemo nastaviti rad sa humanitarnom organizacijom Hilsberg. Ako ne, ova interesovna grupa ima zadatak da odmah nastavi sa drugim procesima tipa oglašavanje javnih proziva, pronalaženje novih financijskih sredstava da bi išli u završetak tog znači projekta, jer mi nećemo se osloniti ovaj puta samo na Hilsberg i čekati 3, 4, 5, 6 godina da bi se to završilo. Ne možemo govoriti o rokovima, nezahvalno je. Međutim, evo, roditelji svakog aprila na Dan svjesnosti o autizmu apeluju na izgradnju. Hoće li uskoro dočekati Dan svjesnosti u tom centru? Teško je govoriti o rokovima. Ja sam malo prije rekao i na samoj preskonferenciji sada da smo mi ovoj interesovnoj grupi dali rok do 15.9. da ona sa humanitarizacijom završi ovaj dio generalnog sporazuma sa nekim aneksima, a onda da se stupi druge radove. Međutim, o rokoma, da li će to biti april, maj 2019. Kraj godine ili april, maj 2020. godine, ne možemo reći, evo ja, vlada, ministarstvo na kojem sam ja čelo, obećavamo da će to biti u skorije vrijeme, dokaz pozitivne priče, da smo odmah, znači, evo tri stence kako smo preuzeli ovo ministarstvo, a vlada kako je preuzela ovaj kanton, je odmah krenula sa tim aktivnostima. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vama. Ono što još je istaknuto na preskonferenciji je i činjenica da je vlada pokrenula projekat zapošljavanja i samozapošljavanja boračke populacije. Riječ je o iznosu od 750 konvertibilnih maraka u ove svrhe i o tome ćemo svakako u našim narednim informativnim emisijama. Studio. Bila je to Mirela Bektić. Građani Bosne i Hercegovine zadužili su se kod komercijalnih banaka od početka ove godine za više od 5 milijardi evra. Podaci su to Centralne banke BiH. Šta ovi podaci govore o stanju u našoj zemlji, saznala je Arijana Misimović. Podaci Centralne banke Bosne i Hercegovine pokazuju da su se BiH građani do kraja juna ove godine zadužili za čak 4,9 milijardi eura, a što je za 200 miliona eura više od ukupnog iznosa odobrenih kredita u cijeloj 2018. godini. Kako pokazuju analize Centralne banke Bosne i Hercegovine, u posljednjih 5 godina uočava se konstantan blagi porast kredita stanovništva na godišnjoj razini, pa je tako čak 75,6% svih kredita čine potrošački nenamjenski krediti. No više o svemu reći će nam naš današnji gost Slaviša Raković, financijski stručnjak. Gospodine Raković, kažete nam zapravo što znači ovaj omjer, šta to govori o stanju u Bosni i Hercegovini? Pa govori o jednom lošem stanju ekonomije, jer u suštini ovo dokazuje da se u Bosni i Hercegovini podstiče potrošnja, dok s druge strane se ne postiče privređivanje. I to govorimo o privređivanju bilo kog oblika, ne samo ono proizvodno. Ono što je zabrinjavajuće je stvarno da u ovoj masi kredita, recimo malu količinu, čine stambeni kredit svega 22%. Dakle, kad pogledate tu strukturu potrošačkih kredita za potrošnju, vidite da van svake sumnje dolazimo do toga da se u Bosni i Hercegovini na jedan nesvjestan način vodi politika podsticanja potrošnje, a zato postoje i razlozi. Prije svega iskustva bankarskog sistema iz prethodne krize, kada se javio veliki broj kredita koji su loše servisirani, mnogo je veći omjer tih kredita bio u privredi nego kod stanovništva, tako da su banke na neki način fokusirale svoje pažnje na stanovništvo kao sigurniji izvor zarade. Najavljuje se i financijska kriza do 2020. godine, a šta ako zaista dođe do te krize? Očigledno je da sada u Evropi naročito imamo jednu čudnu situaciju, čak negativnih kamatnih stopa, to su antiekonomske stvari. Imamo jednu masu besplatnog novca koji se upumpava u financijske institucije i imamo nešto što je na neki način
neodrživo. Tako da postoje određeni signali da bi moglo doći do krize, ali vjerujte, mora da postoji i neki okidač da bi izazvao taj domino efekat. Kada i u kojim uslovima može doći do povećanja kamatnih stopa? Pa za sada je teško očekivati povećanje kamatnih stopa, jer Europska centralna banka, a mi smo naravno dio eurozone, htjeli ne htjeli zbog currency board aranžmana, Europska centralna banka nije sklona da revidira svoju politiku, dakle i dalje su to ultra niske, čak i negativne kamatne stope i teško je za sada sagledati kada bi moglo doći do preokreta trenda. Činjenica da smo imali jedan period snažnog rasta u Europskoj uniji u posljednjih 5 godina i teško je reći kada će doći do promjene smjera. Neke naznake postoje, ali one nisu dovoljno jasni signali da bi s uvjerenjem mogli reći da će doći do recesije, a onda bi i mi bili pobeđeni. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam. Ja bih još dodala za kraj, dakle, analitičari zaključuju da zapravo do porasta kredita stanovništvu dolazi zbog podsticanja potrošnje i politike kreditiranja. Toliko za ovo javljanje studio. Bila je to Arijana Misimović. Prvi kamioni sa piletinom iz Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji trebalo bi da krenu u narednih 15 dana, iako je početkom godine BiH stavljena na listu zemalja kojima je dozvoljen izvoz pilećeg mesa u Europsku uniju, a domaćim firmama je to zvanično odobreno polovinom maja, izvoza još nije bilo zbog dugog pronalaska kupaca na tom zahtjevnom tržištu. Međunarodni aerodrom Sarajevo u ljetnim mjesecima, posebno u julu i avgustu, bilježi povećanje broja putnika. Proteklih dana u prosjeku je bilo oko 6250 putnika dnevno. Kanadska kompanija Sparta Group uspješno provodi pilot projekat Phoenix i od sveprisutnog plastičnog otpada proizvodi dizel, gorivo i benzin. Iz kompanije su saopštili da projekat već daje rezultate i da dobijeno gorivo već koristi za potrebe vlastitog voznog parka. Trumpova administracija odgodila je uvođenje carina od 10% na laptope, mobitele i druge proizvode iz Kine, koje su bile planirane za sljedeći mjesec. Sjedinjene Američke Države su se neočekivano povukle u inače oštrom pristupu prema kineskoj trgovini. Fudbalere Sarajeva i Zrinjskog sutra očekuju revanš mečevi 3. kola kvalifikacija Europa lige. Oba naša predstavnika imaju težak zadatak s obzirom na to da su Mostarci izgubili u Švedskoj sa 3-0, a Sarajevo putuje u Borisov sa zaostatkom od 2-1 iz prvog meča. Nema predaje, najavljuju iz oba naša preostala predstavnika u 3. kolu kvalifikacije Europa lige, iako je zadatak pred njima izuzetno težak. Sarajevo jutros otputovalo u Bjelorusiju na Megdan Bateu, a u prvoj utakmici Bordo tim u Zenici doživio poraz od 2-1. Nismo se predali bez obzira na rezultat koji imamo. Ono što je meni juče bilo impozantno da neki igrači koji su roviti imaju želju da igraju, tako da je to jedan možda dobar znak. Normalno želimo ponoviti igru kao što je to bilo u Zenci, iako nismo imali ni koncentracije, ni možda ni u nekim trenucima ni sreće da imali smo šanse i želimo, ja sam ubeđen da možemo zabiti gol i gore i što kažu živim za taj trenutak da povedimo pa da vidimo kako se Bate ponaša u takvim uslovima. Susret iz Borisova se igra sutra u 19 sati, a možete ga gledati na programu televizije Bosne i Hercegovine. U isto vrijeme će i Zrinski dočekati ekipu Malmea. Pred plemićima je težak zadatak s obzirom na poraz u prvom meču od 3-0, a ni oni svoju domaću utakmicu ne igraju u Mostaru, nego na Pecariju, Širokom Brijegu. Zanimljivost za kraj dnevnika. Jedan ukrajinski grad toliko je zaljubljen u svoje koze da jednom godišnje održava takmičenje za titulu najljepše koze. Koze su različito obučene u jarke haljine, vezanih košulja, a ima i onih u suknjama. Jedna koza bila je obučena kao mladenka. Grad Kozova osnovan je u 15. vijeku i legenda tvrdi da je dobio ime upravo po kozama jer ih je bilo jako mnogo. Danas u gradu živi 10.000 stanovnika, a koze su i dalje jako poštovane. I to bi bilo sve u ovom dnevniku. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.